Muzafer Kalić, star, 34 godine, iz Rožaja, likvidiran je 15. januara 2002. godine u haustoru zgrade u kojoj je živeo u samom centru Sarajeva. Kalić je toga dana bio u gradu kada je ušao u zgradu gde stanuje. Ubica mu je prišao iz škorpiona sa prigušivačem. Ispalio rafal u telo Kaliću, koji je ostao na mestu mrtav. Policija je na mestu ubistva pronašla oružje iz kojeg je likvidiran Kalić. On je u Sarajevu imao nekoliko poslovnih prostora, a bio je i suvlasnik u firmama u Makedoniji i Crnoj Gori. Pričalo se da ima razvijene poslove u Beogradu i na Kosovu. Ubistvo Kalića povezano je sa zaprenom veće količine droge u Bugarskoj, a on lično sa narkomafijom, koja drogu prebacuje sa istoka u zapadnu Evropu. Neposredno pre likvidacije, Kalić je u sarajevskom restoranu Relax za poslovne partnere iz Turske napravio proslavu. Kalić je u Sarajevo došao posle rata i, kako se tada pričalo, došao je sa većom količinom novca koji je ulagao u nekretnine. Mafijaška likvidacija Muzafera Kalića nije rešena.